Dobroveče, poštovani gledalci. Počinje Infakt televizije Marš za petak, 9. januar. Ja sam Aleksandar Maksimović. U našoj drugoj informativnoj emisiji od aktuelnih gradskih dešavanja ovom prilikom saznaćete. Objavljen oglas o uslovima za dodeljivanje nagrade grada Valjeva za 2015. godinu. Nova privođenja u Valjevu zbog nedozvoljenog prelaska državne granice i krijumčarenja ljudi. Autobusi Evropa busa od sada kreću sa svoje stanice gde se mogu kupiti i karte. Košarkaši Valjevskog Metalca u nedelju u 17. kolu ABA lige dočekuju ekipu CD-Vit. Svuda pođi, kući dođi. Restoran Kuća. Za žene sa stilom. Frizerski salon Trend. Karađorđeva 120. Interno, preko puta stanice Evropa bus. Interno. Novo u Valjevu, torte i kolači. Veliki izbor sitnih kolača, preko 30 vrsta. Rođendanske, mladenačke i ukrasne torte. Po vašoj želji ili iz našeg kataloga. Veliki izbor kremastih poslastica. Čarolija slatkog ukusa. Slatko srce. Ulici Vuka Karadžića, broj 40. Restoran kod Laze Platani svakog dana za vas ima u ponudi kuvana jela, jela sa roštilja, jela po poručbini, teletina i jagnjetina ispod sača, kao i veliki izbor domaćih i stranih pića. Za vas organizujemo i sve vrste vaših svečanosti kapaciteta do 300 mesta. Telefoni 060-6477-436 060-6477-470 014-35-22-991 Svuda pođi, kući dođi. Restoran Kuća. Na sajtu grada izašao je oglas o uslovima za dodeljivanje nagrade grada Valjeva za 2015. godinu. Rok za podnošenje prijava ističe 9. februara, a nagrade će biti uručene 20. marta za Dan grada. Nagrada grada Valjeva se dodeljuje za delo koje predstavlja najvrednije dostignuće u Valjevu u oblastima privreda, vaspitno-obrazovni rad, stvaralaštvo učenika i studenata, nauka, inovacije i pronalazaštvo, urbanizam, arhitektura i zaštita životne sredine, medicina i socijalna zaštita, umetnost, sport, kultura i informisanje. Nagrada grada Valjeva dodeljuje se svake godine povodom proslave praznika grada Valjeva 20. marta. Nagrada se dodeljuje pojedincu, grupi za zajedničko delo ili pravnom licu. Može se dodeliti istom subjektu više puta, može biti dodeljena licu koje je državljanin Republike Srbije i koje ima prebivalište na teritoriji grada Valjeva ili je imalo prebivalište na teritoriji grada Valjeva u periodu dužem od 10 godina. Izuzetno, nagrada se može dodeliti pravnom ili fizičkom licu koje nema sedište, odnosno prebivalište na teritoriji grada Valjeva, a koje je svojim radom doprinelo razvoju ili afirmaciji grada Valjeva u zemlji i inostranstvu. Dodeljuje se za delo koje je postalo dostupno javnosti u periodu od 1. januara do 31. decembra.
Policijski službenici u Valjevu su uhapsili i priveli sudiji za prethodni postupak Osnovnog suda u Valjevu AA rođenog 1972. godine, RR rođenog 1962. i RM 1976. godište iz Valjeva, zbog osnovane sumnje da su izvršili krivično delo nedozvoljen prelaz državne granice i krijumčarenje ljudi. Prvosumnjičeni je uz novčanu nadoknadu pružio smeštaj za 27 ilegalnih migranata u svojoj porodičnoj kući u selu Popučke, dok su druga dvojica prevozila migrante, omogućivši im nedozvoljen boravak i tranzit kroz Republiku Srbiju. Protiv stranih državljana podnete su prekršajne prijave iz Zakona o strancima. 12. novembra privedena su trojica Valjevaca osumnjičeni da su emigrantima trebali da omoguće ilegalan prelaz državne granice iz Republike Srbije u Mađarsku za ovo krijumčarenje, trebali su da imaju korist od 4.000 evra. Inače, prvi azilanti u Bogovađu su došli u junu 2012. godine. Uglavnom dolaze iz Afganistana, Somalije, Pakistana, Egipta, Iraka i Irana, Gvineje, Gambije, obale Slonovače. Uglavnom je reč o mlađim osobama starosti od 18. do 30. godine i dosta je porodica sa decom. Uglavnom borave privremeno, a svoje konačne destinacije nalaze u zemljama Zapadne Evrope. Oni se u proseku ovde zadržavaju 3 do 4 meseca, obezbeđen im je smeštaj, ishrana i zdravstvena zaštita, a za decu poseban vid rada kroz radionice. Godišnje kroz azil u Bogovađi prođe oko 1000 tražilaca azila. Valjevski Evropabus i Beogradska Lasta od 1. januara ne dele perone i zaradu na autobuskoj stanici koja je u vlasništvu beogradske kompanije Lasta. Evropini autobusi od sada kreću sa svoje stanice gde se kupuju i karte. Zoran Dodorčević, tehnički direktor Evropabusa, za javnost je rekao da do prekida saradnje sa Lastom nije došlo zbog većih problema, ali da ovo preduzeće nije na vreme izmirivalo svoje ugovorne obaveze prema valjevskom Evropabusu. Zbog toga će svi evropini autobusi od 1. januara saobraćati isključivo sa ove stanice, a kupovina karata će se vršiti na evropinim šalterima i šalterima Beogradskog basa. Saradnja između Evropabusa i Laste počela je pre 3 godine kada je valjevski Evropabus sudskim putem dobio pravo na korišćenje dolaznog perona, nakon čega su se dogovorili i da se na stanici prodaju karte za oba prevoznika. Ovog vikenda igraće se 17. kolo ABA lige, a Metalac će kao domaćin dočekati ekipu CD Vite. Utakmica se igra u nedelju od 17 sati. Košarkaši Metalca u 17. kolu ABA lige dočekuju CD Vitu, treće plasiranu ekipu lige koja ima 11 pobjeda i 5 poraza. Nakon tri vezane pobjede među igračima Metalca vlada optimizam i želja da se prikaže što bolje igra, ali ne očekuju ni malo laku utakmicu. Čekao nas još jedan težak meč u nizu. Mi smo pokazali da na domaćem terenu možemo da pobedimo i da se nosimo sa svim ekipama ABA lige. Još sad dolaskom Nemanje Protića mislim da će to biti dosta lakše. U prvoj utakmici smo se držali, da kažem, celu utakmicu. Možda nam je falilo koncentracije na kraju. Skok igra je presudila i u ovoj utakmici treba to dosta popraviti i ući što jače utakmicu od samog početka. Su oni stvarno ozbiljna ekipa što su pokazali kroz celu ligu i naravno igranjem Euroligi. Ja se nadam da ćemo doći do još jedne vezane pobede i pozivam publiku naravno da dođe u što većem broju da nam to lakše. Trener Vladimir Đokić kaže da im dolazi jedna izuzetno uigrana ekipa koja je jaka na svim pozicijama i bez stranaca, tako da očekuje težak susret, ali ujedno to će biti i prilika da se vidi gde je Metalac u odnosu na evroligaške ekipe. Zaista jedna prava utakmica u pravom trenutku, velika utakmica u stvari, veliki izazov da vidimo otprilike neki pravi kvalitet i pre svega naše ekipe i naših mogućnosti u odnosu na jednu od najlepših ekipa
najkvalitetnijih ekipa u ovoj ABA ligi. Zaista igraju jako dobro i ja smatram da su oni najbolja bela ekipa u Evropi čak. Jednostavno igraju bez stranaca, bez Amerikanaca, zaista su napravili jednu selekciju izuzetno dobru, kvalitetnu. Igraju jako, jako dobro, uigrani su, izuzetno su jaki na svim pozicijama, talentovani. Sigurno da je Miro bila najdominantniji igrač na toj poziciji u ligi. Jako cenim Pilepića koji je izuzetan šuter. Probat ćemo eto ta dva igrača nekako da ih sprečimo da poentiraju, ali jako dobra organizacija igre i Gordića i Jukića i jako talentovani igrači poput Arapovića, Ravnjaka, Zupčića, znači stvarno izuzetan kvalitet imaju, tako da bit će jako teško. Što se tiče Nemanje Protića, on trenira sa timom već neko vreme, a njegov debi za Metalac mogao bi biti u narednom kolu protiv Partizana. Utakmica Metalac CDVita igra se u nedelju od 17 sati. Pred početak prolećnog dela prvenstva OK Valjevo je promenio trenera, pa će na čelu stručnog štaba biti Stevo Ljubičić. Ekipa će u ovom delu sezone biti pojačana i sa dve nove igračice, Anđela Stojaković i Tamara Kmezić. Jesenji deo sezone valjevske odbojkašice završile su na osmoj poziciji sa 5 pobjeda i 6 poraza. Cilj u ovoj sezoni je pre svega opstanak u ovom rangu takmičenja, a dodatni pritisak je to što na kraju sezone posljednje 4 ekipe ispadaju iz lige. Zbog toga je na polusezoni došlo do promjene u stručnom štabu, dovedena su i dva nova pojačanja. Novi trener Stevo Ljubičić već je održao par treninga sa ekipom i smatra da tim ima potencijal da u drugom delu sezone bude uspešniji. Iako smo jedan vrlo kratak period proveli zajedno, kad kažem mi, mislim na mene i na igrački kadar, radi se o jednoj relativno mladoj ekipi sa sigurno velikim mogućnostima koje možda nisu u najboljoj meri ispoljene u ovom prvom delu prvenstva i nekako iz tog razloga je došlo do kompletne ove situacije i na kraju krajeva i do ove konferencije za štampu. Moje očekivanje su zaista velika, pre svega od sebe samog, od ljudi u klubu, a teret i breme celog ovog nekog projekta kluba je na igračkom kadru. Kao što je već i rečeno, dovođenjem pojačanja menjat će se potpuno i neka koncepcija igre, treba će sigurno dosta vremena da se sve stvari vezane za samu taktiku, za neku atmosferu i odnose i na kraju krajeva i rezultat, treba će sigurno vremena da se to sve uklopi. Ja zaista ne sumnjam da će to sve doći na svoje. Možda nije vreme baš saveznik jer nama se prvenstvo nastavlja za nekih 7-10 dana, ali devojke koje su došle u klub i one koje su već članovi, pre svega mislim na postavu, da nosioce igre već imaju određeno iskustvo i mislim da će tim svojim iskustvom znatno doprineti kvalitetu i samo igri. Anđela Stojković i Tamara Kmezić tek su se priključile ekipi i kako kažu da će sve od sebe da se ispune ambicije kluba i u ovoj i u narednoj godini. Igrala sam prošle sezone u Lajkovcu, pre toga u Kolubari. Došla sam iz razloga da pojačam ekipu i da probamo da postignemo više ciljeve, kako ove sezone, tako i možda i sljedeće. Ne znam, igračice je dovoljno dobro, ali mislim da neće biti problem da se snađemo i dogovorimo u toku igre i toku svega. Nisam još imala trening sa ekipom, danas nas očekuje prvi trening. Očekujem da bude sasvim u redu. Ja se nadam da ću da opravdam očekivanja i da ću da dam svoj maksimum i da ćemo postići bolje rezultate nego u prvom delu sezone. Prvu utakmicu odbojkaški klub Valjevo odigraće na svom terenu 19. januara sa ekipom Jedinstva iz Užica. A za kraj Infakta pogledajmo i kako nas vreme očekuje za dane vikenda i prvu polovinu naredne sedmice.
U Srbiji sutra oblačno sa kišom, na najvišim planinama sa suznežicom i snegom, a tokom jutra u južnim predelima bit će uslova i za ledenu kišu. Krajem dana i tokom večeri razvedravanje. Duvaće umeren zapadni vetar na istoku Srbije jak. Minimalna temperatura od minus 2 na jugu do 6 stepeni. Na severu zapadu Srbije maksimalna dnevna od 5 do 10 stepeni Celzijusa. U Valjevu sutra oblačno sa kišom, krajem dana prestanak padavine i razvedravanje. Duvaće umeren zapadni vetar. Minimalna temperatura 4 stepena, maksimalna dnevna 7. U nedelju će u Valjevu biti suvo sa temperaturom od oko 11 stepeni. Suvo i toplije vreme zadržat će se tokom cele sledeće nedelje. Informacijama o vremenu privodimo kraju i večerašnji Infakt u kome ste saznali šta je novo u našem gradu. Hvala što ste i ovom prilikom bili uz nas, a mi se ponovo vidimo i u informativnim emisijama televizije Marš od ponedeljka u istim terminima. Do tada, prijatno.